Ovih dana je Prištinu posjetio evropski komesar za proširenje Štefan Füle, koji je kosovskim zvaničnicima uručio studiju izvodljivosti. Füle je prisustvovao i prvom sastanku Vijeća za evropske integracije, koji je formiran pri kabinetu predsjednice Kosova Tifete Jahjaga, na kojem je i ozvaničen početak provođenja ove studije. Formalno smo pokrenuli proces sastavljanja sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju sa Kosovom. Ovim se nastavlja put Kosova ka Evropi. Pokretanje studije izvodljivosti je veliki napredak za Kosovo, kazao je na prvom sastanku Nacionalnog vijeća za evropske integracije premijer Hašim Tači. Studija izvodljivosti znači poziv kosovskim vlastima da ispune obaveze i pokažu konkretne rezultate u brojnim područjima, posebno na lokalnoj razini. Pored ove dobre vesti koje je Štefan File uročio našim institucijama, on je naravno naveo da postoje određeni problemi i izazovi sa kojima će se Kosovo u budućnosti znači susresati i koje će morati u hodu rešavati da bi taj proces evropskih integracija bio ubrzan. Dva su glavna izazova Kosova ka evropskom putu, pet članica Evropske unije koje nisu priznale Kosovo i sjever Kosova, kaže glavni urednik prištinske kohaditore Agron Bajrami, ujedno i zvaničnik kluba za vanjsku politiku. Od strane Evropske unije nismo vidjeli da su oni dali jedan jasan signal kako će prevazići taj problem sa tih pet zemalja koje ne priznaju Kosovo kao nezavisnu državu, tako da Evropska unija samo daje obećanja, a mi moramo nešto konkretno uraditi, od čega mnogo što šta nije u našoj čak ni nadležnosti. Izvjestilac Evropskog parlamenta za Kosovo Ulrike Lunaček tokom nedavne posjete Prištini izjavila je da Srbija mora provesti postignute sporazume u okviru dijaloga. U suprotnom neće dobiti datum za početak pregovora sa Evropskom unijom. Posjeta Lunačekove usledila je nakon usvajanja rezolucije o Kosovu u Evropskom parlamentu, koja između ostalog poziva članice Evropske unije koje nisu priznale Kosovo da to što prije učine.